قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. Zaista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tebareke ve taala i neka njegov mir i spas na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, na sve njegove drugove, na sve one koji sve dobro su njega dana ima abada sallam alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Imam Buhari, Allah mu se smilovao, prenosi hadis od Abdullah ibn Abbasa, Allah bio sa njim i sa njegovim ocem Abbasom zadovoljan, da je Resul sallallahu alaihi ve sellem jedan dan se obraćao svojim drugovima. Pojašnjavaju im je šta će se desiti na sudnjeme danu, a to je da će dolaziti Allahovi poslanici i rovjesnici. Pa će doći Allahov poslanik i rovjesnik i neki od njih bit će sa njim velika skupina njihovih sledbenika. Pa će nakon toga doći poslanik i rovjesnik i bit će sa njim dva čovjeka, pa će doći poslanik ili rovjesnik i sa njim će biti jedan čovjek, a bit će Allahov i poslanika i rovjesnika koji će doći, a sa njim neće niko biti od njegovih sledbenika. Nema sumnje da su Allahov i poslanici i rovjesnici činili ono što im je naredio Allah azza ve džela, to je da su pozivali ljude Allahu tebareke ve taala vjeru. Pa kaže dalje, Resul sallallahu alejhi ve sellem objašnja, kaže, vidio sam veliku skupinu ljudi koji dolaze, ili kao što je to došlo u hadisu, kaže, veliko crnilo, znači što ukazuje da je bilo mnogo ljudi, pa kaže, pomislio sam da je to bio moj umet, pa mi je rečeno to je umet od Musa alejhi selam, pa nakon toga došao umet Resula sallallahu alejhi ve sellem koji isto tako bio najmnogobrojniji. Pa kaže nakon toga Resul sallallahu alejhi ve sellem, između tih mojih sledbenika 70.000 će ući u dženet bez polaganja računa i bez azaba, odnosno bez kazne. I Resul sallallahu alejhi ve sellem je to rekao, a nakon toga je ostavio svoje drugove i otišao je u svoje odaje, odnosno u svoju kuću. Pa su drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem diskutovali. Koje je to ili koja je to skupina ili koje su to osobine ti ljudi koji će ući u džennet bez polaganja računa i isto tako bez azaba. Znači direktno će ući u džennet. Neće polagati račun. Niti će biti izlagani toj težini. Odnosno, oni će biti bezbjedni po pitanju sudnjega dana i vaganja dobrih dijela i ući će direktno u dženet i sigurno da je to počast. Pa su diskutovali između sebe, kažu, eni to su oni koji su bili sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem, to su ashabi, to su njegovi drugovi. Pa kažu drugi, ne, to su oni koji su primili islam, i nakon toga nisu činili Allahu azza wa jal širk, nisu mu pripisivali sudruga. I spomenu su, kaže, druge pojašnjele, druge osobine ili druge kategorije ljudi. Znači, njih je to zanimalo. Ko je? Da li sam ja od te skupine ljudi? Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem izašao i našao je da diskutuju i upitaju šta kažete, pa su ponovili to svoje mišljenje. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, to su oni koji ne traže da im se uči rukja. To su oni koji nemaju pri sebi praznovjerje, odnosno oni ne vraćaju. I to su oni koji se istinski oslanjaju na Allaha tebareke ve taala. Ove dvije prve spomenute stvari ukazuju na to da su oni u potpuno se oslanjaju na Allaha dželešanuhu. Znači, ne traže od ljudi da im pomažu, iako i zato ima tumačenje kada je dozvoljeno se traži rukja. I isto tako nemaju pri sebi praznovjerja. A to je, ne znam, proletila je ptica, prešla je mačka i slično tome, ili gataju, neko njih nema. Oni su oslanjeni na Allaha tebareke ve taala.
I onda se postavlja logično pitanje. Da smo se mi našli sa u tom događaju. I da smo se mi našli u toj skupini resursa Allahu ve sellem priča. Šta bi najlogičnije bilo pitanje u toj situaciji? Znači šta je sad najlogičnije da čovjek pita i onda ustaje u Kaše ibn Muhsin. Jedan od ashaba drugog Resula sallallahu alejhi ve sellem kaže: "O Boži poslaniče, uputi Allahu tebareke ve ta'ala dovu da ja budem od njih." To je pitanje sada vremena, to je sada prioritet, svi prioriteta, a to je da iskoristiš priliku da kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem da ja budem jedan od njih. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, ti si od njih. Ustaje drugi čovjek i kaže: "O Boži poslaniče, moli Allaha tebareke ve ta'ala da mene učini od njih." Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, pretekao te je u tome u Kaša. Resul sallallahu alejhi ve sellem nije da mu, htio da mu kaže ti nisi od njih, jer bi se on uvrijedio. Međutim, rekao mu je druge riječi koje u sebi nose mnogo više značenja. A on kaže, pretekao je te u tome u Kaša. Ono je želio da mu kaže, sa ovim vrata su zatvorene. Sada ti pitao, je došao neko posle tebe i pitao, uvijek će biti odgovor, pretekao je te u Kaša. Kada se pogleda vremenska distanca između pitanja u Kaše i osobe koja je pitala nakon Kaše, to je možda sekunda dvi, ali ga u Kaša za sekundu pretekao i sebi je priuštio jednu od velikih, čak više da kažemo od najvećih počasti, a to je da je jedan od tih 70.000 koji će uz bez polagana računa i bez azaba. Ovaj hadis ima u sebi mnogo poruka i pouka, ali kaže islamski učenjaci, jedna od možda najočitiji ili najjasniji ili barbi koja bi trebala biti jedna od najvećih koristi je to da čovjek musliman treba uvijek biti čovjek od inicijative ili samo inicijative. Odnosno da se natiče u činjenju dobrih dijela sa drugim ljudima. Šta je to samo inicijativa? Pa samo inicijativa da ja nešto uradim i da me ne mora neko drugi tjerati. U Kanšu niko nije gurnuo u međlisu, znači u toj grupi sjed, nikako gurnuo rekao, gdje ti pitaj. Nego u Kaša sam o sebe se potrudio odmah, o Boži poslaniče, u puti dovu da ja budem jedan od njih. I zato kada se vratimo Kur'an, Allahom tebareke ve ta'ala govoru, koji je ujedno i naš ustav i koji je ujedno definiše na koji način mi treba da se ponašamo, naći ćemo smjernice po pitanju ovoga pitanja, to je samo inicijativa. Odnosno da od mene nešto potekne, da od mene ideja dođe, da ja budem taj koji ću povesti ljude, da ja budem taj koji se natiče u činjenju dobrih dijela, nalazimo određene smjernice koje su naravno dovoljne čovjeku muslimanu. Pa nalazimo u suri Bekare. Kaže Allah tebareke ve ta'ala kada se govori o pitanju promjeni kible i da svaki umet ima svoju kiblu, pa kaže Allah tebareke ve ta'ala fastabiqul khairat. Moglo bi se prevesti, a vi se potrudite da druge čineće ti dobra djela preteknete. Ali kada bi doslovno to predvodili, mogli bi reći, imamo kuranski imperativ, a to je festebiku. Preteci druge ljude. Požuri i budi brži od drugih ljudi, u čemu? U hajratima. Što znači, to je imperativ. To nije nafila, to je kuranski imperativ. Šta nam naređuje? Naređuje nam da se međusobno natičenje u činjenju hajrata. Kažu mu fesiri, Allah sa njima bio zadovoljan. Ovaj dio kuranskog ajeta
ne naređuje muslimanima da čine hajrate, odnosno dobra djela, ne naređuje im to. Jer se to podrazumijeva i to je prvi stepen kuranskog imperativa ili ono što je naloženo muslimanu. Već mu se naređuje da se on natiče u činjenju dobrih djela. Znači to je iznad, ne naređuje se meni i tebi da činimo dobra djela. Odnosno šta je to hajrat? Hajrat je ibadeti. Mogu biti vađibi, mogu biti na file. Mogu biti vezani za tijelo, mogu biti vezani za materiju, mogu biti ibadeti koji su vezani za moju ličnu korist ili taj ibadet ima korist koji obuhvaća i druge ljude, odnosno zajednicu. I mogu to biti interesi vezani za čovjekov dunjaluk i za čovjekov ahiret, odnosno obuhvata svaki vid dobra. I Allah Dželešanu nam naređuje, ne da mi to činimo, jer se to podrazumijeva, već se želi da nam se kaže, ne, vi se u tome trebate natjecati. Namaz mora biti natječan. Sadaka, ne da učiniš sadaku, ne mora biti natjecan. I kaže islamski učenjaci dalje, ne samo što se naređuje nam da činimo, nego to moramo upotpuniti. Moramo učiniti na najbolji mogući način i da u tome požurimo. Nakon toga kada se želi mu'min da se postiče na to, odnosno da se motiviše, kažu mu fesiri, Allah sa njima bio zadovoljan. Kada je ahiretska motivacija bila uvijek najjača, ali sa druge strane, kada je bila najstrašnija, kaže Allah tebareke ve taala, ejne ma tekunu je'ti bikum Allahu džemijan. Inna Allah ala kulli še'in kadir, i gdje god vi bili, Allah Dželešanu će sa svima vama doći. Misli se na sudnji dan, a kaže Allah Dželešanu sve moći. Sve može Allah, Allah je sve moćan. I kada kaže da će sa svima nama doći na sudnji dan, on to može da učini. Nije to obećanje od osobe koja ne može da izvrši. Ne, Allah Dželešanu kaže, i gdje god bili, gdje god se nalazili, u kojem god vremenu se nalazili, u kojem god prostoru geografskom se nalazili, Allah se sa svima vama dođi. Dobro, zašto? Pa da bi upravo čovjek polagao račun. Da bi polagao račun za ovu kuransku naredbu. Šta si uradio? Da li si se natjecao u činjenju dobrih djela? Da li si taj ti bio koji si vodio druge ljude, da li si ti bio taj koji si posticao ili nisi? Ako si učinio dobro, Allah Dželešanu će te za to nagraditi, a ako nisi učinio dobro, sebe si izložio Allahovom pitanju, Allahovoj kazni. Također, kada se vratimo govoru o privređivanju najvrednijih stvari kod čovjeka muslimana, šta je to najvrednije? Da Allah Dželešanu sa njima bude zadovoljan i da naše prebivalište vječno na ahiretu bude džennet. To nema muslimana sa najnižom razinom imana i sama da ga upitaš, kažeš, bil ti volio ući u džennet? Nema to ko će ne volio da uđe u džennet. To bil volio da Allah, gospodar svih svjetova, bude s tobom zadovoljan, naravno će reći, bi volio. Dobro, ali na koji način Kur'an gleda na to? Kako se to ostvaruje? Da li se to ostvaruje na način na file, na način pa kada budem raspoložen, na način ako Boga to će da samo doći po sebi. Dobro što sam ja izgovorio šehadet, ako Boga to će doći po sebi. Allah Dželešanu je samilostiv, Allah Dželešanu neće nikomu činiti nepravde i tako dalje. Ili u stvari kako Kur'an gleda na to? Kaže Allah tebareke ve taala u suri Ali Imran i sura Hadid. Dva slična ajeta. Pa kaže Allah tebareke ve taala vesari'u ila magfirati mi rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin.
Kaže Allah Đešanu vasari u imperativ i požurite. Trudite se. Žurno idite ili hodite prema čemu? Prema Allah, prema oprostu vašeg gospodara i prema džennetu, čija su prostranstva, ono što čija je širina, koliko su širina nebesa i zemlje, a to je pripremljeno za bogobojazne. Džennet je pripremljen za bogobojazne. I u suri Hadid kaže sabiku ila magfirati mi rabbikum ve dženneti arduha ke ardi sema i val ard uiddat illadine amenu billahi ve rusuli zalike fadlullahi utihi men ješa vallahu dhul fadlil adim. Međusobno se natjecajte u sticanju zadovoljstva vašeg gospodara i dženneta, čija su prostranstva ili čija je širina, koliko je širina nebesa i zemlje. I taj džennet je pripremljen za one koji istinski vjeruju u Allaha Dželešanu i njegove poslanike. To je Allahova dobrota. I on je daje kome hoće, a kod Allaha Dželešanu je velika ili neizmjerna dobrota. Kur'an obrađuje ovu tematiku, a to je privređivanje zadovoljstva Allaha tebareke ve ta'ala i dženneta kroz dva termina, kroz dva sinonima. Prvi je musara, a to je da se primeni, nađe je ta osobina da uvijek žurim u činjenju dobrih djela. I druga, da se nađe međusobno natjecanje. To je osobina koja je vezana za društvo. Prva je, vraća se pojedincu, a to je da uvijek žuriš. A druga je da je osobina društva, zajednice, džemata, udruženja, da se međusobno natječu. Zašto Allah tebareke ve taala svoje zadovoljstvo i svoj džennet veže za musara, a to je da žuriš u činjenju dobrih djela i drugo međusobno natjecanje. Odnosno, postavlja se pitanje da li je moguće privrediti Allahovo zadovoljstvo i steći džennet, a da čovjek ne žuri, odnosno da se čovjek međusobno ne natiče. I kaže islamski učenjaci, odnosno mu fesiri, onaj koji bude žurio i natjecao se sa drugim u činjenju dobrih dijela, odnosno on je pretekće na dunjalku u činjenju dobrih dijela, on će i preteći sa visokim stepenima na ahiretu, odnosno na ahiretu, i dostići će jednu od najvrijednijih i najviših stepena koje čovjek može sebi da privredi, a to je vesabikune sabikun ulaikel mukarrabun, i prvi, odnosno uvijek prvi, to su oni koji su nama približeni. Sabik može značiti prvi, ali isto tako i sabik znači onaj koji je pretekao ostali, onaj koji ide ispred, uvijek ispred ljudi. Svako želi taj stepen, nema ga toga dobro. Na koji ćeš način doći? Upravo onako kako je Allah tebareke ve ta'ala pojasnio. Da li su kod Allaha azza ve džel isti oni koji žure da bi činili ibadet i oni koji se međusobno natječu i oni koji nisu takvi? Mi govorimo o Allahovom sudu, ne govorimo o našem sudu. Možda kroz naše poimanje su svi isti. Čak je možda i onaj koji se međusobno natječe i koji ništa ne zanima, možda je onako i prihvatljivi. Ali taj sud ništa ne mijenja od suda, odnosno kvalifikacije Allaha tebareke ve ta'ala. Kaže Allah azza ve jalla fi suri Hadid. Kada pojašnjava ili ugovor na Hudejbiji koji je bio 6. godin po poslanstvu, ili o osvojenju Mekke koji je bio 8. godin po poslanstvu, znači termin feth, mufesiri tumače i na jedan na drugi način. Ali kako god bilo, poenta je u tome da Allah tebareke ve ta'ala govori o kategoriji ljudi, o pojedincima. Oni koji su vjerovali u Allaha, vjerovali u poslanika, koji su djelivali
i koji su isto tako se boli na Allahom Dželešanom putu prije i posle ove prekratnice u islamu. Jer je ovo velika prekratnica prije ugovora Hudejbije, dobro znate kakav je bio stanje muslimana. Nije mogao često da klanja, svakoga živ mate ne ugnjetavao, posle ovoga imamo ugovor gdje se može davati, odnosno da se ljudi pozivaju Allahom Dželešanom vjeru bez ikakvih problema, 10 godina je bio ugovor, i isto tako da udjeljuje prije toga i posle toga. Kaže Allah tebareke ve taala: "Wa ma lakum la tunfikuna fi sabilillahi walillahi mirathu samawati wal ard." Šta je vama? Pa vi ne udjeljujete, a Allahov je miras, njegove nasljeđe, ono što se nalazi i na nebesima i na zemlji. La yastavi minkum men anfala min qabli fatih wa qatil ulaike a'zamu darajata min alladhina anfaku min ba'du wa qatalu wa kullu ba'dahu husna wallahu bima ta'maluna khabir. Nisu isti od vas oni koji su udjelili prije oslobođanja Mekke ili prije ugovora na Hudejbiji i oni su se borili na Allahovom Dželešanu u putu. Ti su viši stepena, kako na dunjalku, isto tako na ahiretu, od oni koji su isti djela učinili. Ista djela su učinili, a to je da su udjeljivali na Allahom Dželešanu putu i borili se, međutim, nakon ove prekretnice. Nije isto kada je neko povjerovao Allaha tebareke ve taala u Mekki i kada je bio on dvojica, trojica. I kada nije mogao čestito da klanja, nije mogao da ispoljava svoju vjeru, i kada je nešto udjelio, a posjedo je vrlo malo, ne može taj biti isti kao onaj kada je sada došao u Medinu, ili čak i u Meku, nakon sve Mekke, i kada mašala sada imamo Resursa Osalem, imamo sa njim vojsku, imamo sa njim državu, sada možeš da budeš musliman, možeš da klanjaš, Allah Dželešanu dao izobilje, dao je ratne plijene i tako dalje, možeš da udjeliš. Ova i ova skupina kod Allaha nije ista. Dobro, ali mi govorimo o nekim djelima koja su različita, pa kažemo nisu isti, zato što su ovi radili vađibe. Zato što su radili dobra djela i ostavili harame, a ovi su ostavili harame. Ne, ovdje je sve isto. Sve isto, djela su ista. Da li je vađib, da li je mustehab, udjeljivanje, borena, lađa, sve isto. Ali postoji ta prekratnica, a to je ugovor na Hudejbiji ili isto tako osvojenje Mekke. I za ovu prekratnicu je vezana ta osobina, a to je samo inicijativa, a to je natjecanje u činjenju dobrih djela. Ebu Bekr, radijallahu anhu, Alija, Hatidža, to su oni koji su požuli sa islamom. Hatidža koja svoj imetak sad dala poslaniku, sad Allahu sallam, Ebu Bekr koji je pozivao druge ljude, pa se kaže da od tih 10 koji me zajedno, on je sa njima 10, znači većina su primili islam kod Ebu Bekra Sidika. Želi reći ovaj kuranski hadis, ali drugi hadisi, kao što ćemo ispomenuti, kategorija koja ima pri sebi samu inicijativu i koja čini dobra djela i vodi druge muslimane, postiče ih i uvijek se ga tiče dobrobiti muslimana, tiče se njegova dobrobit, taj nije isti i onaj koga ništa nije brigo. Kada pogledate, draga moja braćo, o islamu, kada bi čovjek sjedio i čitao hadise Resula sallallahu alejhi ve sellem, naći ćete da islam gradi, odnosno izgrađuje duh natjecanja ili sportski duh kod muslimana. Islam ne poznaje lijene ljude. Islam ne izgrađuje svoje sledbenike da budu, šta se to mene tiče? To se mene ne tiče, to nije moj posao. Ima neko drugi ko treba da uradi. Ja imam drugog preče i posla. Da se samo razumijemo, kada govorimo o ovim situacijama, natjecanje, žurjeće, naravno govorimo u mogućnostima čovjeka da to ne bude na račun njegovih obaveza, vađiba i tako dalje. Ali primjetno sa druge strane da se ima i vremena,
da se ima i metka, da se ima i volje za druge stvari, da se ganje drugi hobi i tako dalje, mi u tom kontekstu pričamo. Ne govorim o čovjeku koji ne može svoje obaveze otvoriti oči. Njega Allah Dželešanu ne duži, onda ga ne može niko od ljudi duži. Ali mi govorimo o nama, koji izbacujemo slike na Facebooku, koje većinom je jelo, piće, ne znam, uživanje i tako dalje, gdje ima vremena se i naprete, gdje ima i metka za nešto drugo, gdje ima vremena, ne znam, za sve nešto drugo, mi o tome pričamo, ne pričamo mi o ljudima koji su prezauzeti njega, Allah ne duži, ne mogu ga ljudi dužiti. Ali se može iz naše prakse vidjeti da upravo takva kategorija ljudi koja najviše je zauzeta, ona najviše radi, ona najviše vuče. To se vidi. Kad se vratite hadisima Rasula sallallahu alejhi ve sellem, Islam postiče na prvi sad, postiče na učenje kameta. Kada se vratimo pa kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem, ko provede Ramazan klanjajući, posteći, bit će mu rađeno tako i tako. Znači, to je taj duh međusobnog natjecanja, samoinicijative, kada se kaže, evo upravo kad su sada kuranske, nisu isti ovi, šta se želi reći kod ljudi, da se natječu. Isto tako hadis ukaže, koji smo prijedno spomenuli, kada kaže Resul sa osvara, nema zavisti osim u dva dijela, pa spomeni ibadet, znači želi kod nas da poluči tu gipta, to je da budeš pozitivno zavidan drugom čovjeku da se sa njim natječeš. Kada je Resul sallallahu alejhi ve sellem, požurite sa činjenjem dobrih dijela prije nego što dođe fitna, koja će biti nejasna, kao što je to mrkla noć, u njoj će osvaniti čovjek mu'min, a osvaniti kafir, a on će omrknuti mu'min, a osvanit će nevjernik, prodavat će svoju vjeru za nešto od dunjalka. Kada dođe ovako stanje, nema više mogućnosti da čovjek čini dobra djela. Ne možeš. Jer kad dođe fitna i kada dođe smutnje, kada je iskušenje, šta može čovjek ono biti raditi, odići maće, on tamo klanja i on skrušen, ovi se vamo pobiše i ovo drugo gubi, a ti mašalom klanjaš namaz, briga tebe. Ja? Pa mi nismo sada skušeni u normalnim uvjetima. A kakve će biti naše stanje kada je neromalni uvjet? Kada dođe iskušenje, kada dođe razvrat, kada dođe razgoličenost, kada dođe ovo sada, ova srna sredstva informisanja, gdje ne trebaš ići po šer na pijacu, ne trebaš ići da izađeš u čašiju, sjediš u kući, uzmeš telefon, on ti otam gura, evo, sve grijezi. Zato kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, prije nego što to dođe vrijeme, iskoristi normalno vrijeme za ibadet, požuri, čini ibadet. Jer će doći vrijeme, čovjek osvane mu'min, omrkne nevjernik. Kažu islamski učenjaci, da komentarišu ovaj kuranski ajet, ovaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ne misli se ovdje čovjek osvane, doslovno osvane sabah, 5 sati on muslima. I akšam dođe tamo negdje oko 8 sati od nevjernik. Ne, nego se želi reći koliko će biti kratko vrijeme da će neko možda, nije niklanio duha namaz, biti nevjernik. Znači možda nakon pol sata, sat vremena nevjernik. Ne misli se, ne može se shvatiti za hadisa doslovno, on će na akšam biti nevjernik. Ne, možda će se neki već do podne odmetiti. I ne može se shvatiti za hadisa omrko on mu'min, a osvano nevijeni, znači tamo do sabaha, ne znam, 4-5, tako, ne, nego može odmah, možda za pol sata da postane nevijenik. Ukazuje koliko će biti kratko vrijeme. Jedna od osobina nevijenika, munafika je ljenost. Ništa ga ne zanima, osim ga zanima da bude peta kolona, da šteti muslimanima. Nama muslimanima je zabranjeno da ličimo, sličimo, da oponašamo određene kategorije ljudi od koji su nevjernici, od koji su munafici, slično tome. Znači nama nije dozvoljeno da ličimo munaficima, odnosno dvoličnjacima,
za koje kaže Allah tabaraka ta'ala između ostalog veida kamu ila salati kamu kusala yurauna nase wala yathkuruna Allaha ila qalila. Kada ustaju da klanjaju, ustaju lijeno. I uvijek gledaju da i ljudi vide što oni rade. Vole rija da to bude. I kaže, ne spominju Allaha tebaraka ve ta'ala osim malo. To je osobina munafika. Lijen, ne zanima ga, to nije moj posao, šta mene briga, neko radi neko drugi, ja ću ako voda na drugi neki način, tako dalje. To je osobina munafika i ne smije biti osobina muslimana. Resul sallallahu alaihi ve sellem u hadisu koji bileži ima muslim od Ebu Sa'ida Hudrija radijallahu anhu kaže da Resul sallallahu alaihi ve sellem primijetio svoje drugove da kasne u popunjavanju prvoga safa. Ko što se kod nas dešava? Dođi čovjek ranije, sjedi napred dok bude u kući ezan, pa ćemo kasnije popuniti saf, uđe u džamiju, nedi dole. Prvi su zahvali većinom onaj prazni. Resul sallallahu alejhi ve sellem je vidio tako. Pa im kaže, dođite napred. Popunite saf iza mene. Pa neka drugi popunuje saf iza vas. I sve tako da se redaju safovi. I onaj saf koji bude iza mene, neka klanja onako kako ja klanjam. A naravno drugi saf ili treći koji ne vidi poslanika, vidit će kako ljudi klanjaju za njega i klanjat će tako. Jer kako će četvrti saf znati kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanja kad ga ne vidi? Znaće oni ispred sebe. Naravno ovo se govori dok je još bilo vrijeme propisivanja propisa, dok su još uvijek pojašnjeni. Hvala Bogu sada ljudi znaju kako se klanja. Ali isto tako kaže islamski učenjaci da se ovaj hadis može tumačiti. Može se tumačiti, dođite i popunite za mene, pa vi mene uzimajte za uzor, odnosno vidite kako ja klanjam, pa vi tako klanjate, u smislu preneste hadise ili način moga klanjanja umetu koji će doći posle vas, a to smo mi, da bi oni znali kako sam ja klanjao. Ako vi nećete popuniti prvi sat i ne znam dole ste, kako ćete prenijeti umetu iza mene kako sam ja klanjao? I onda kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem riječi koje mogu biti pravilo, ali koje mogu biti upozorenje i koje mogu biti prijetnja, i to veoma, veoma jaka prijetnja. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, neće prestajati određena skupina ljudi kasniti sve dok Allah džeshanu ne učini da uvijek kasni. Kažu islamski učenjaci, ovaj hadis ukazuje na to da će određena skupina ljudi biti uvijek, znači sebe on odgaja, sebe znači obučaje, sebe privikava da uvijek kasni na prvi saf, da uvijek kasni na ezan, i onda Allah džešan učini da uvijek kasni, i kasnije šta god čovjek pokušao ne može više da uradi, ne može ništa na sebi poraditi. A kažu drugi islamski učenjaci, koji je Šejh Uthejmin, ali kaže ovaj hadis može da znači neće prestajati određena skupina ljudi da kasni u činjenju dobrih dijela, bilo kojih dobrih dijela. Ukaže se čovjeku prilika, može da određeno djelo da učini. Može da uzme trun sa tepiha da ga skloni, ne znam, može da popravi određenu stvar, može on da primijeti određenu stvar, određena dostata, pa kaže šta bi mi mogli raditi, kako bi mi mogli ovo da popravimo. Znači, misli se na te ibadete, neće čovjek prestati da to ignoriše i da u tome kasni sve dok Allah džeshanu ne učini da on uvijek kasni u tim dijelima. I nakon toga ne može se popraviti. Allah džeshanu učini da on kasni od njegove milosti, od njegovog dženeta, od njegove velike dobrote, od velikih stepena znanja i isto tako od sticanja šerijaskog znanja. I nakon toga mjeno primijetimo kad čovjek nestao. Nema ga više. I sad čovjek analizira kada je subhanla, kako iznenada nestao? Nije iznenada nestao. Neka svako svoje analizira stanje, pa nek vidi kakav je bio. Da li je čovjek bio od samoinicijative, da li je čovjek bio od natjecanja u činjenju dobrih dijela, ili
ja ne mogu, danas sam stvarno umoran. Vala ima preći poslova danas, treba da se uradi to i to. Treći je izgovor, pa Boga mi, pa nije ni to sve dole, što se mora to ići dole, što se mora, brate, stica šerijasko zvanje, ima i internet, umeđu vremenu oni su napravili kafu ili čaj ili tako dalje, onda to nešto bahnemo gost, tako i to sve malo, malo, pomalo, sebe već privikava na kašnjenje i onda se obiste u njemu ove riječi Resula sallallahu alejhi ve sellem i gotovo nema ga. Nema ga više na karti. Kome je naštetio? Sebe. Sebe. Nikom nije naštetio drugom mimo sebe. Allahu tebareke ve taala nikada ne može naštetiti. Nikada. Resulu sallallahu alejhi ve sellem sunnetu nikada. Allahu dželešanu vjeri nikada. Allah dželešanu uzeo na sebe obavezu da će ova vjera do sudnjega dana biti. I ako određena skupina naroda ne pomogne Allahu dželešanu vjeru, doće Allah sa pomagačima ove vjere koji će potpomaći. I oni će voliti Allaha, Allah će voliti njih. Ne može naštetiti islamu ni kotrun. Sebi našteti. Upitan više namaz, upitan džuma, nema više na predavanja, ne znam, upitan je već pomalo i onaj menheđ na kojem smo mi odgojeni. A to je da se slijedi selef, pa onda može se već malo i sjeti sa ženama, već se može i slika žene pa izbacivati na internet, evo će možda se malo, malo biti ko neki manekin, tako da li sve to malo pomalo, koje u ovom kontekstu, u ovom kontekstu. Jer onaj koji se natiče u činjenju dobrih dijela, nema on kad zato poslava, kad će on sebe naći. I non stop se ojačava s tim, non stop se ojačava s tim. I non stop je natjecanje, non stop je žuba i Allah da Dželešanu učvrsti. Kada mi govorimo o žurenju činjenju dobrih dijela ili isto tako u međusobnom natječenju dobrih dijela, o čemu to govorimo? Da li govorimo da činimo nešto što će, čija će se korist vraćati drugim ljudima, će se prvenstveno nama raditi? Jes, postoje određeni vidovi ibadeti, jes ta korista vraća drugim ljudima, našim komšijama, našoj familiji, ali mi prvenstveno govorimo o sebi. Oni ibadeti koje čovjek direktno čini, korist njihova se vraća njemu direktno. I isto korist od ti ibadeti nalazi u sebi, u svojoj poroci itd. Ili pa govorimo o zajedničkom interesu koji se nas tiče. Treba da ovo napravimo, treba da ovo učinimo, treba da ovdje pometemo, trebamo ovdje dekser udarimo, trebamo ovdje zamijenimo česmu, tako sve to. Pa kome je to korist? Nama. Ako se mi hoćemo sačuvati, onda te osobine se trebaju naći pri nama. Pogotovo ko je mlad. Kome Allah Dželešan dao snagu, dao mu razum, dao mu, može se sa njim brdo razviti. I on kažeš, onaj brat, što misliš ovo? Jer nemoj mene. Nisam ti ja baš zato i molim Allah Dželešanu da budem ja iskren u tome. To je lažni asketizam. Znači, to je ono lažno neko ihlas, to je ono neko lažno sklonjanje. Nije tako bilo kod Allaha tabaraka ve taala, kod poslanika i kod prve generacije. Nije tako bilo. Kad je trebalo, usto je radio. Kad je trebalo nešto, pokrenuo je ljude. Kad je trebalo usto, bodrio je ljude na borbu. Mlad. I nema nikakve vizije. Sve mu to nekako mrko, bezvolje. Dobro, najme ruku, ništa, ženi se, brate, malo pa doj sebi, pa ne te žena utjera u red. Čako ništa, bar vidi šta trebaš da radiš u svojoj situaciji. Vidi gdje sebe vidiš. E, šta tebe možda nešto zanima, pa evo ovo meni ne pada, ovo nisam ja za ovo. A zašto si? Pa nisam ni za ovo. Ovo nisi ni za ovo, a za ovo, i na kraju nisi ni za što. Onda šta s tom radi? Ama nijedni... vrata dobrog djela sebe nisi našao, ne nisam Bogam sebe našao. Ovo jer onda upitan si, trebaš da otideš kod nekoga ili ljekara ili kod nekog učenjaka da izneše svoju situaciju, ti čovjek propiše kakvu terapiju da se čovjek povede liječiti, ne da se obistini u njemu. Također, znači, postoji mnogo primjera kako Allahu i poslanikovi vjesnika
I isto tako Allah, primjer poslanika sallallahu alejhi ve sellem i drugoga rasula sallallahu alejhi ve sellem, kad bi sad sjedio i htio da odabereš Ebu Bekr, Omer, Osman, koji bi mogli da posluže kao primjeri za samu inicijativu, za natjecan učinio, koga god bi uzeo drugova rasula sallallahu alejhi ve sellem, mogu bi biti primjer. Svi, neki više, neki manje, a svi su bili, imali su tu pri sebi osobinu. I sad kad bi to napravio, mogu bi čitavu noć. Evo, samo ćemo na kraju spomenuti primjer Musa alejhi selam. Da vidite kako kad je čovjek o samoinicijativi, kad se natječe u činjenju dobrih djela, kako sebi može privrijediti dunjaluk i može sebi privrijediti ahiret. Znači da se razumijemo, kada govorimo o osobini, ne mora samo rijeva Allahi, mora da čini ibadet i to će mu samo doći i koristiti ahiret. Ne. Od osobine samoinicijativi u činjenju dobrih djela ćeš vidjeti, vidit ćeš tragove tih djela u svome životu dunjaluku. Poznati su nam događaj Musi alejhi selam, pa kada je bio u Egiptu, pa kada se desilo ubistvo onog čovjeka, gdje je zaputio se u Palestini. I došao je do mjesta koje se zove Medjen i tamo je našao ljude poje. Znači ima pojilo i ljudi poje svoju stoku. I sad nisu baš bili nešto parlamentali, nije baš neka, kažemo, onaj brnođ, ko je jači, ko može doći prvi do pojila, napoji i ovo ti ide. Dvije žene između ti su bili, dvije žene. Ali niko kaže ti muškaraca, maša, ok, hajte vi, napojite, vi se najpreče, imate, još imaju oca starog. Musa, ali je islam umorio se od puta, nema nešto pri sebi hrane, još on nego u hlad. I molio čak više Allah, te barek, vatala, kaj, što god mi spustiš od hrane i tako dalje, ja sam ti zahvalan, šta god dođe da jedim. I tako on u hladu leži i tamo vidi on to dešavanje. Znači žene sa svojim stadom ovaca po strana, ovamo su ljudi natječu ko će se ogure, ko će napojiti, on to primijeti. Musa alejhisselam primijeti i pita je, kaže, šta je sa vama dima, zašto vi ne pojite? Mogu Musa alejhisselam, što mene briga? Šta imam ja sa njima, sa ovim ženama? Ja otam pobjegao iz Masra, iz Egipta, spasim glavu. Meni je sad najveća preokupacija da nađem sebi hrane, da nešto jede, malo da hrane. A šta imam ja sa njima, sa njim ovcama? Kaže, on njima se obraća, kaže, a šta je sa vama, znači, što vi ne pojite? Kažu one, mi ne pojimo ovce, dok se svi ovi ne raziđu, i ono što ostane vode i tako dalje, onda mi napojimo te ovce, i kaže, naš je otac je star. Znači, ne možemo doći sad muškarac se zauzima za nas, mi smo žene, slabeš, e tako mi radimo. Imaš Musa alejhi selam, momak na ženi, jaki, ustane, kako spomni su tamo divo, to odmah tam napojio, sve to uredio, i ovce njihove napojio i, i one se prije vremena vrate kod oca. I kad otac to vidi, kaže, pitaj, kako ste vi došli ranije? Znamo gdje hodaju djeca, kako dolaze ranije, što je došlo danas ranije. Kako vi da dođete danas ranije? Kaže, ima tamo neki čovjek, ona mašala na hrani, ovo se Allah dobro to nagradio i tako dalje. Kaže, ovaj čovjek, vidite kako je bio pametan, kako je bio mudar, kaže ništa. Odmah jednom kaže, vidi ga, onaj dovedi, to je treba da bude u nas u najmu, da radi. I ona je ošla tamo i kao kaže, Kur'an došla stideći, stidna cura bila. On je prijašnji generacija cura stida, došla kod njega i kaže mu, kaže, moj otac te zove da bi te nagradio za ono što si, nas, što si napojio naše stado. I Musa ali sam krenuo za njom, kako se tam prenosio nešto za njega, bio maša stideća, Bog pojazan, onaj, on isprednji, onaj baci maša kamen, onaj, signaliziramo lijevo, desno, što mi ga stako i došlo do tamo. Ofino ga oženio, ali koliko je bio mehr. Ljudi cijenili brak, cijenili supruga, supruga, koliko je bio meher, koliko godina? 8 i 10. I 8 i 10, kako vam je zna? Ona je 8 i 10, čak i ova manja, da kažem, ako je tačnije ovo, 8, puno. 8 godina za ženu, pošto smijeta, brate, ako je Musa, ali sam mogao, brate, ljudi iti u najem. 8 godina, a zato kaže islamski učenjaci, vidite koliko je vrijedila ova žena da je Allahov poslanik 8 godina mehra služio. Koliko je vrijedna ta žena?
I vidi se koliko je bila vrijedna ta žena. Čime Musa alejhi selam krenuo za Egipat i kao rekao idemo, nije mu rekla Allah te nagradio. Hajde ti tamo skopni do Egipta pa vidi šta radi faraon, kako će nas dočekati, da nas pobije neće. Pa ti kad budiš otam ti mene kontaktira posebno na messenger na poruku i eto mene tamo ja tečim. Nego se spremila sa svojim suprugom i treba prijeći oko Palestine, sve tamo prijeći to zajedno i hvala Allah, imam takvi danas primjera. Koji sa svojom suprugom sve živo onaj, prošlo i zajedno su radili i tamo ošli i poznate govor o da je Musa i sam ošao do vatre pa će vam donijeti. Idu kod faraona, žena njegova ide. E, vrate, spatilo se 8 godina takvu ženu da ti bude mer. I vidite kad čovjek ima tu osobinu samu inicijativu, kad se natiče u svojom dijelu, kada uvijek ima viziju, kada njegova duša zajedno sa njegovom ambicijom umara njegovo tijelo, kad umori ljude oko sebe, uvijek je maša inicijativa, uvijek je nešto radi, uvijek sjedi, uvijek nešto razmišlja, uvijek je čovjek optimizam, uvijek je koji treba nešto raditi, koji tako, Allah mu danje i dunjalk i danje mu ahiret. A sa druge strane, nemaš te osobine, nema ni dunjalka za kojim trčimo, niti onda se isto tako dovodimo i svoj ahiret u pitanje i mnogo je znači primjera koji ukazuju da se ta osobina našla. Isto tako sam čečenjaci su govorili šta to čovjeka motiviše pa se ta osobina nađe pri naravno Allah Džešanu stvori ljude, raspodili neko samo inicijative, neko je brigala za sve. Hladan. Ali isto tako čovjek se odgaja u osobinama, čovjek se odgaja u tome, pa su spomenuli kada čovjek ima iskrenost, da je isto tako razmišlja o Kur'anu, o ajetima koji ga bodre na to, da čita biografiju poslanika, vjerovjesnika i oni najboljih generacija, kakvi su njihovi životi bili, kada je zajednički rad i međusobno potpomaganje, činjenju dobra, isto tako mi su podgovaraju takvu aluku, da čovjek poima stvari ozbiljno, ne da bude neozbiljan, sve će ako Bog da biti, ne, nego da pristupa stvarima sa ozbiljnošću, također da dođe do jakina, čvrstog ubeđenja, da Allah tebareke ve taala pripremio obilnu nagradu za ljudi koji su od samoinicijative, koji su ljudi puni optimizma, koji se natiču u činjenju dobrih djela koje druge ljude na to postiču, isto tako strpljenje koje zahtjeva na tom putu da čovjek bude strpljiv i da ostavi čovjek požurivanje, odnosno smaćivanje one stvari, samo da ispane iz šaka i hajmo tako, hajmo dalje. Molim Allah te baraka ve ta'ala da se okoristimo ono što smo čuli, da to bude dokaz za nas, a protiv nas, a kulu kao bihada, wa astagfiru li wa lakum fastagfiruhu innahu ghafurur rahim.